Poštovanje, dragi gledaoci, slede Fruškogorske vesti. Ja sam Milena Ivošević, a ovo su vesti dana. U Srbiju sinoć stiglo još 100.000 doza ruske vakcine Sputnik V. Pokrajinski sekretarijat za privredu i turizam raspisao 4 konkursa čija je vrednost 270 miliona dinara. Koje greške prave voćari koji podižu zasade lešnika? U Sremu sutra delimično oblačno sa najvišom dnevnom temperaturom do 15 stepeni. Avion sa još 100.000 doza ruske vakcine Sputnik V sleteo je sinoć u Beograd, a na aerodromu Nikola Tesla dočekao ga je predsednik Aleksandar Vučić. Sa ovim kontingentom od 100.000 vakcina Srbija je prešla broj od 2 miliona nabavljenih vakcina. Predsjednik je istakao da je sinoć stiglo 100.000 druge doze za revakcinaciju građana koji su primili prvu dozu ruske vakcine. Naš je posao da obezbeđujemo vakcine. Mi smo naručili, koliko ekscelenciju, još 2 miliona. 2 miliona ugovor sa Sputnikom, povećat ćemo taj ugovor. Imamo mimo ovih 2 miliona još 2 miliona sa Kinezima. Pa smo naručili sad 1,5 miliona Moderne. Pa smo naručili Pfizera 2 miliona. Mi smo naručili, ja sam rekao ljudi, a hoćete tako da radite? Pa nema problema. Srbija je dobar kupac, Srbija sve avansno plati. Samo da nam vakcine stignu. Mi nikome ništa ne dugujemo. Može ekscelencijom potvrdi, mi ni za gas ne dugujemo ništa. Mi, sve ono što su bili problemi, moj prvi susret sa predsednikom Putinom 2013. godine u Sočiju, kada sam bio potpredsednik vlade, Putin je s pravom bio ljut na nas što dugujemo ogromne pare. Što stalno tražimo više i više gasa, a dugujemo ogromne pare. Onda sam rekao, moramo provedemo reformu, više ne smije se događati, moramo sve da platimo i danas sve plaćamo. Sve plaćamo avansno što je potrebno, nikakav problem nemamo sa tim. A ako ste vi u stanju da kupujete po 7 i 8 puta više vakcine nego što imate stanovnika, nema problema i mi ćemo da obezbedimo 2 puta više vakcine nego što imamo stanovnika. A vi odmah oduzmite maloletna lica koja vakcinu ne primaju, dakle, odmah oduzmite one koji ne žele da prime vakcinu, pa ćete da vidite da je to više od realnog broja koji nam je potreban. Ali ćemo tako da se ponašamo. Jer naš posao, moj posao je posao vlade, posao svih je da obezbedimo dovoljno vakcine za naše građane. I sad ako pogledate od tih 1.400.000, bar 1.100.000 od 15. dana druge vakcine neće biti zaraženo. A verujem da od tih 1.400.000, 1.370.000 nema nikakvu šansu da ima teže posledice ili smrtni ishod. To su velike stvari. U igri velikih brojeva je to toliko jasno, to je toliko očigledno. I zato ćemo da se borimo za naše vakcine. Zato ćemo da se borimo za naše vakcine, zato ćemo da gledamo... da ih nabavimo što je moguće više, ali za nas je ključna stvar, ja vam sad kažem, mi ćemo u tome uspeti, ali za nas je ključna stvar da uradimo ovu proizvodnju. To je sad ključna stvar. I tu mora da bude ogromna posvećenost, tu moramo da radimo svaki dan, tu ne smemo da kasnimo i tu moramo da se borimo da bismo uspeli da osiguramo svoju poziciju u godinama koje dolaze. Jer sledeće godine, od januara, opet vakcine. Institut za javno zdravlje Vojvodine dalje ocenjuje epidemiološku situaciju u autonomnoj pokrajini Vojvodine kao vanrednu. U ovom trenutku na teritoriji 36 opština i gradova situacija se ocenjuje kao vanredna. Epidemiološka situacija se ocenjuje kao nepovoljna na teritoriji 9 opština. To su opštine Apatin, Titel, Beočin, Žitište, Bač, Kanjiža, Bačka Topola, Irk i Odžaci. Tokom prethodnog dana u Vojvodini je registrovano 408 nova slučaja. Najveći broj je registrovan u Novom Sadu, 204. U ovom trenutku broj registrovanih aktivnih slučaja u autonomnoj pokrajini Vojvodine 8689. Najveći broj registrovanih aktivnih slučajeva je u Novom Sadu, 2761. U ostalim opštinama trenutno je manje od 1000 registrovanih aktivnih slučajeva. U Inđijskoj COVID ambulanti povećan je broj lekarskih ekipa koje rade sa pacijentima. Broj lekarskih ekipa, kako kažu nadležni, povećan je iz razloga što se očekuje veći broj pregleda u narednom periodu. Konferencija za medije pokrajinskog sekretara za privredu i turizam doktora Nenada Ivaniševića bila je posvećena pojedinostima u vezi sa 4 konkursa resornog sekretarijata za 2021. godinu, koja su danas objavljena.
Ukupna vrednost ovih konkursa po dva u oblasti privrede i turizma iznosi 270 miliona dinara. Kroz ove konkurse jasno pokazujemo opredeljenje pokrajinske vlade da se što pre i što efikasnije pomogne preduzetnicima, malim i mikropreduzećima i to na taj način što je odvojeno 118 miliona dinara za subvencionisanje, odnosno plaćanje repromaterijala u navedenim pravnim licima, što je odvojeno 41 milion za nabavku opreme i mašina u privredi i posebno imamo dva konkursa koji su okrenuti ka turizmu, delatnosti koja je prošla i prolazi kroz veoma izazovan period, tako da su predviđeni konkursi i za podizanje nivoa turističkih kapaciteta, a tamo spadaju građevinski radovi, uglavnom na rekonstrukciji, dogradnji, podizanju kvaliteta, sanaciji onoga što je možda trebalo popraviti, ali isto tako i drugi konkurs koji za cilj ima nabavku opreme u turističkim i ugostiteljskim objektima. Ideja jeste da to bude baš danas, da bismo što pre ta sredstva plasirali, jer hoćemo da turizam u Vojvodini dočeka spremno novu turističku sezonu. Prijava poslodavaca za dobijanje martovske polovine minimalca u iznosu oko 16.000 dinara počela je i danas i trajeće do kraja mjeseca, a taj novac će biti isplaćen 8. aprila. Poslodavci će za tu vrstu pomoći prijavljivati svakog mjeseca, odnosno i u aprilu i maju, popunjavanjem jednostavnog obrasca na portalu Poreske uprave. Naime, da bi dobili tu vrstu pomoći od države, firme nemaju pravo da otpuste više od 10% zaposlenih 3 mjeseca nakon posljednje isplate. Isplata pomoći od 3 puta po pola minimalca odnosi se na preduzetnike, mikro, mala i srednja i velika preduzeća. Ranije rečeno da će finansijsku podršku od po pola minimalca dobiti ukupno oko 1,4 miliona radnika, od čega je u velikim firmama zaposleno 300.000 ljudi. Ta pomoć se isplaćuje u okviru trećeg paketa mera pomoći koje je vlada Srbije usvojila 11. februara, a vredan je 249,4 milijarde dinara. Opština Inđije pobratimila se sa Prijedorom. Memorandum o pratimljenju zvanično su potpisali predstavnici te dve lokalne samouprave na ceremoniji upriličenoj u zgradi opštine Inđija. Memorandum o bratimljenju između Inđije i Predora je samo formalizacija do sada uspješne i prijateljske saradnje u svim sferama društvenog i privrednog života dve lokalne samouprave. Bratimljenju je prethodio i sastanak predstavnika opštine Inđije, delegacije Prijedora, na kojem se razgovaralo šta će biti prioriteti za budućnost. Ovaj memorandum nije i neće biti samo mrtvo slovo na papiru. Ovaj memorandum početak jedne velike saradnje između grada Prijedora i opštine Inđija, koji će ostati, kao što je predsjednik rekao, godinama i nadamo se i vijekovima poslije nas. Ono što je najbitnije i zbog čega potpisujemo ovaj memorandum je da naši privrednici, naši građani, naši sportisti, naši kulturni radnici i djeca imaju saradnju, razmjenjuju iskustva, razmjenjuju svoje privredne aktivnosti na dobrobit i opštine Inđija i grada Prijedora. Da će saradnja dva grada biti još bolja i intenzivnija, potvrdio je i predsjednik opštine Inđija Vladimir Gak. Stvarno nam je izuzetno zadovoljstvo da jedan veliki grad kao što je Prijedor, jedan privredni grad, bude partner, bratski grad sa opštinom Inđija. Nešto u broju stanovnika jesmo manji, ali ono što je spaja jeste upravo ono što piše u preambuli ovoga memoranduma o bratimljenju koji smo zajedno potpisali. Pre svega jeste naš narod i pre svega jeste privreda, ova dva grada. Tokom posete opštini Inđija, delegacija Prijedora imala je priliku da se upozna sa radom opštinske uprave i funkcionisanjem šalter sale, a nakon potpisivanja ugovora gradonačelniku Pavloviću uručen je i specijalni poklon zlatovez sa grbom opštine Inđija. Premijerka Ana Brnabić obišla je juče pogon za prikupljanje i plasman meda Naš med u Rači. Premijerka istakla da je prošla godina bila rekordna što se izvoza meda tiče jer je ostvarena vrednost od 15 miliona dolara.
Posetu pogonu u Rači premijerka iskoristila je da pozove ostale poljoprivrednike da se ugledaju na pčelare i da se udruže kako bi oni opstali konkurentni na tržištu i ostvarili veću zaradu. Prilikom posete pogonu za prikupljanje i plasman meda, naš pogon u Rači premijerka Srbije Ana Brnabić je istakla da će 2020. godina ostati upamćena po rekordnom izvozu meda, čija je vrednost 15 miliona dolara. Brnabićeva ističe da su pčelari uspeli da plasiraju med na tržište Saudijske Arabije i da očekuje otvaranje i drugih tržišta uz podršku vlade Srbije. Kada vidite danas ovaj pogon, sve ovo što vidite, pitate čije je ovo, čije je ovo vlasništvo? A vlasništvo je pčelara. Dakle, ovo nije vlasništvo ni vlade Republike Srbije, ni opštine Rača, nego Saveza pčelarskih organizacija Srbije. Ja sam danas u njihovom domu. Dakle, većinsko vlasništvo pčelara Srbije i manjinsko vlasništvo opštine Rača. Uz podršku vlade Republike Srbije, sve skupa investicije od nekih 1.600.000 evra za neku sigurniju budućnost, za bezbedniji put do kupaca. I ostali poljoprivrednici bi trebalo da se ugledaju na pčelare i udruže se na sličan način, poručila je premijerka. Ona je kazala da pčelari sada imaju sigurnost i predvidivost i znaju šta ih očekuje u budućnosti. Svi poljoprivredni proizvođači u Republici Srbiji treba da pogledaju šta su uradili naši pčelari i da se ugledaju na ovaj primer, jer onda sami sebi obezbeđuju jednu dodatnu sigurnost, ne zavise od nepoštenih i nelojalnih posrednika, sami plasiraju svoje tržište, garantuju za njegov kvalitet i nalaze put do svojih kupaca. Premijerka je potvrdila da će pčelari i dalje imati pomoć vlade Srbije i istakla da će vlada insistirati na digitalizaciji poljoprivrede, te da će naša zemlja imati Evropski centar izvrsnosti u digitalnoj poljoprivredi u Novom Sadu. Kako je istakla, očekuje za nekoliko nedelja i polaganje kamena temeljca za Biosens institut kao Evropski centar izvrsnosti digitalne poljoprivrede. U regionu Srema poslednjih godina sve više zasada lešnika. Jabuka i breskva više nisu dominantne voćne vrste, a lešnik koji može da uspeva na zemljištima na kojima druge voćne vrste ne mogu, sve je značajnija voćna vrsta. Pre podizanja zasada voćari bi trebalo da konsultuju struku, ali buduće otkupljivače koji su veoma probirljivi i traže izuzetan kvalitet. Kao i kod ostalih voćnih vrsta, grešaka ne sme biti. Sve više je zasada lešnika i u regionu Srema. Lešnik bi mogao postati voće budućnosti, imajući u vidu činjenicu da u našoj zemlji ima otkupljivača koji nude pomoć pri podizanju zasada u smislu sertifikovanih sadnica kao i stručnih saveta. I kod podizanja zasada lešnika treba biti veoma oprezan, jer i najmanja greška može skupo da košta, a grešaka ima, kažu poljoprivredni stručnjaci. To je nešto što proizvođači treba da povedu računa kad sade različite sorte leske, a moraju, zato što nije samo oplodna i moraju najmanje 3, pa možda čak i 4 sorte da imaju u zasadu, da prave kao mini polja. Znači, u redovima 4 do 6 redova dominantne sorte, a oprašivač onda da ide i sa jedne i sa druge strane, tako kad se bere da se smanji mogućnost da dolazi do mešanja plodova različitih sorti. Naša sagovornica ističe da je lešnik proizveden kod nas izuzetno kvaliteta i da nema potrebe za kupovinom onog iz uvoza. Također kaže da bi se taj kvalitet i ostvario, mora se voditi računa i o agrotehnici, posebno zalivanju zasada. Leska jeste skromna voćna vrsta, može da se uzgaja na zemljištima na kojima druge voćne vrste ne mogu. Ali ove sorte koje su tražene u konditorskoj industriji, one traže i punu tehnologiju. To znači da treba da budu sistemi za navodnjavanje, da je odgovarajuće đubrenje, odgovarajuća zaštita svakako. I šta je još bitno? Onaj period od jula do septembra meseca, kad bude nekih padavina i mislimo da je dovoljno vlage u zemljištu, možda imaju sad povoljni aparati da se uzmu, koji se zabodu pored stabala, da se prati nivo vlažnosti zemljišta. I ukoliko nije odgovarajući, da dodajemo navodnjavanjem, a tu količinu vode koju dodamo u zoni korijena, ona će nam se vratiti u plodovima. Jer se dešava, ako je sušni period u vreme nalivanja ploda
leske samog tog lešnika može posle da dođe do umanjenog grandmana ukoliko nije navodnjavanje obavljeno na vreme. Lešniku je potrebna i zaštita, kaže Sanda Klještanović. Obavezno je zimsko prskanje bakarnim preparatima, a velike probleme može da izazove mramorska stenica koja napada i druge voćne vrste, ali i povrće. Upravo zbog toga bilo bi dobro kada bi se svi voćari i povrtari dogovorili da istovremeno obave zaštitu odgovarajućim preparatima kako bi efekat bio potpun. U Sremskoj Mitrovici danas je svečano otvoren objekat za pružanje usluga socijalne zaštite. Ovaj objekat radiće u okviru škole za osnovno i srednje obrazovanje Radivoj Popović, a otvaranje novog objekta prisustvovali su predstavnici lokalne samouprave grada. Također je najavljen i početak pružanja usluga ličnog pratioca i pomoći u kući, a opširnije ćete saznati u prilogu koji sledi. Škola za osnovno i srednje obrazovanje Radivoj Popović iz Sremske Mitrovice od sada ima još dve nove usluge. U pitanju su usluga ličnog pratioca i pomoć u kući. Sve su to usluge socijalne zaštite koje se pružaju u okviru ove mitrovačke škole. Pored dnevnog boravka, škola od 18. februara pruža uslugu ličnog pratioca, a danas od 1. marta i uslugu pomoći u kući. Dnevni boravak naš broji nekih 45 korisnika, lični pratilac, u ovom momentu imamo 30 učenika koji koriste uslugu ličnih pratilaca, a plan je da 30 još imamo korisnika usluge pomoć u kući. Ovo je zamišljeno tako da će ovaj deo jedan će biti kancelarijski prostor, radni prostor, jedan prostor za radne sastanke, jedan prostor observacije i upoznavanja korisnika i naših stručnih radnika i saradnika. Ukupno sve zajedno kad zaokružimo, to je nekih 110 korisnika koji će koristiti uslugu socijalne zaštite škole Radivoj Popović. Veliku podršku u pružanju usluga socijalne zaštite školi je pružio grad Sremska Mitrovica. Usluga lični pratilac namenjena je za decu i učenike sa smetnjama u razvoju radi ostvarivanja osnovnih životnih potreba, kao što su hranjenje, kretanje, šetanje, komunikaciju sa drugim, i ova usluga namenjena je za decu kojima je to potrebno. Druga usluga koja je isto bitna jeste pomoć u kući za decu, odrasle i starije sa smetnjama u razvoju ili invaliditetom i njihovim porodicama, koja nam omogućava da ovu uslugu vršimo u domovima korisnika. Za usluge dnevnog boravka, ličnog pratioca i pomoć u kući, škola za osnovno i srednje obrazovanje Radivoj Popović posjeduje licence. U sanaciji objekta pomoć je pružila lokalna samouprava grada Sremska Mitrovica, kazneno-popravni zavod izveo je deo radova, Nemačka agencija za međunarodnu saradnju i Nacionalna alijansa za lokalni ekonomski razvoj opremile su prostor kancelarijskim nameštajem i kompjuterskom opremom. Tradicionalna prolećna izložba Udruženja likovnih umetnika Inđije biće otvorena 9. aprila u galeriji Kuće Vojnovića. Nakon tematskih izložbi tokom 2020. godine odlučili smo da se na ovaj svaki umetnik izrazi u sopstvenom maniru i rukopisu. Prateći teme koje ga zanimaju, istakla je Jelena Bodrožić ispred Udruženja likovnih umetnika Inđije i dodala će se kroz spomenutu postavku posetioci moći da vide faze u razvoju likovnog izraza svakog umetnika, kao i način na koji istražuju realističke teme, ali i apstraktne ideje. Izložba će biti otvorena do 23. aprila svakog radnog dana od 10 do 19 časova. Gradska M televizija Sremske Mitrovice od sada se može pratiti preko IPTV MTS servisa i to na 547. kanalu. Ovo je svakako veliki uspeh za kolektiv ove lokalne televizije. Od sada gledaoci program Gradske M televizije mogu gledati preko kablovskog distributera, Supernova, IPTV-a kao i preko YouTube-a kanala. To je sajt televizije Gradska TV na kojem se mogu pratiti najnovije vesti sa teritorije grada Sremska Mitrovica. Od petka 26. februara Gradska M televizija iz Sremske Mitrovice emituje svoj program i preko MTS IPTV servisa. Za mali kolektiv lokalne televizije ovo je veliki uspeh, a gledaoci program mogu pratiti na kanalu broj 547. Ovo je veliki uspeh za Gradsku M televiziju. Od 2018. godine, kako smo pustili naš program u septembru mesecu preko Supernove, danas naši gledaoci nas mogu da prate i preko MTS-ovog IPTV servisa. Mi se nalazimo na 547. kanalu MTS-a i eto, svi oni gledaoci koji su do sada pitali kako
kada ćemo moći da se gledamo na MTS-u, IPTV-u, sada su stigle te lepe vesti. Ja sam kao neko ko vodi ovu televiziju veoma srećna jer smo za ovo kratko vreme postigli zaista veliki uspeh. Postali smo, čini mi se, brend grada, Mitrovčani vole naš program, a mi im obećavamo da ćemo za njih pripremiti još mnoge zanimljive i drugačije emisije. Gradska M televizija program emituje od septembra 2018. godine, a za svoje gledaoce sa područja Srema priprema nove emisije iz oblasti kulture, obrazovanja i sporta. Fudbaleri Inđije doživjeli su težak poraz u utakmici 24. kola Super lige Srbije na svom terenu od beogradskog Partizana. Na kraju susreta bilo je 0-6 u korist crno-belih. Golove su postigli Načo u sedmom, penal Lazar Marković u 41. minutu, Miloš Jojić u 45. minutu meča, Asano u 51. minutu, Nemanja Jović u 79. i Vujačić u 90. minutu. U narednom kolu koje je zakazano za 3. mart, Inđija putuje u Ivanjicu, gde će protivnik biti Javor Matis. Iskreno rečeno, neočekivano smo pobedili ovako visoko, s obzirom znamo kako je ovde teško igrati. S druge strane, dali smo golove na vreme, oni su imali mnogo problema u odbrani i znamo da im nije igralo dva, tri standardna igrača, tako da je i nama bilo lakše. Mi smo dobro igrali, dobro smo u ritmu, tako da zadovoljan sam naravno. Serija grešaka koja vam ne dozvoljava da očekujete više u ovoj partiji, desile su se sve već u prvom poluvremenu i praktično je bila utakmica završena sa tom greškom pred samu pauzu. Drugo poluvreme je bilo da privedemo utakmicu u kraju i da ne trošimo mnogo momke, jer za tri dana imamo utakmicu gde treba da očekujemo, da se nadamo bodovima. Velika očekivanja, velika razočarenja, srpska priča. A sada vidimo kako nas vreme očekuje u narednim danima. Posle izveštaja o vremenu da se podsjetimo najvažnijih vesti dana. U Srbiju sinoć stiglo još 100.000 doza ruske vakcine Sputnik V. Pokrajinski sekretarijat za privredu i turizam raspisao 4 konkursa čija je vrednost 270 miliona dinara. Koje greške prave voćari koji podižu zasade lešnika? U Sremu sutra delimično oblačno sa najvišom dnevnom temperaturom do 15 stepeni. Hvala na pažnji. Ostanite uz program televizije Fruška Gora.